Bosna i Hercegovina još nema imenovanog koordinatora za plan rasta, ključnu funkciju za pristup stotinama miliona eura iz Evropske unije. Dok se Vijeće ministara ne dogovori, novac ostaje zaključan, a reforme u zastoju. Koordinator bi trebao imati ovlaštenja da u ime cijele države koordinira sve institucije i potpisuje zahtjeve za plaćanja. Bez njega ni buduća sredstva nisu moguće. Reformska agenda 161 stranica, 113 reformi. To Bosna i Hercegovina treba da provede do narednih godine, a do tada treba da iskoristi novac iz plana rasta. No da bi ga dobili, Bosna i Hercegovina mora usvojiti 2 sporazuma sa Evropskom unijom i imenovati koordinatora odgovornog za provođenje agende. Iz Direkcije za ekonomsko planiranje Bosne i Hercegovine poručuju da će o imenovanju koordinatora odlučiti Vijeće ministara. Same nadležnosti koordinatora nisu nadležnosti samo jedne institucije. Mislim da će se pripremiti neka odluka koja će uključivati više institucija da bi se taj posao podijelio, ali koordinator će biti imenovan iz reda visokih dužnosnika vlade. Tako Evropska komisija traži. Pitali smo ministre kada će se na Vijeću ministara naći imenovanje pregovarača za Evropsku uniju, ali i koordinatora za plan rasta. Predsjedavajuća uređuje sjednice, dnevni red, ona utvrđuje prijedloge materijala koji dođu. Zašto nema, još imamo neke nedostatke u predsjedništvu, oni ko će nešto IPU ili još nešto koordinatore. To su procesi koji bi trebali biti tehnički i mi smo na njih spremni. S druge strane nisu. Ja mislim da se sve koči zato što Putin ne da SNSD-u da ubrza naš evropski put. A HDZ-u se to sviđa. Ne mogu predvidjeti, nadam se što prije, jer ne može plan rasta čekati zato što mi ne možemo da se dogovorimo ko je koordinator. Iskreno se nadam da to neće biti politizirano kao neka druga pitanja. Iz Evropske unije upozoravaju, postoji rizik da će zbog nedostatka političke volje biti spriječeno provođenje reformi, što u konačnici znači da Bosna i Hercegovina neće dobiti 976 miliona eura iz plana rasta. Analitičari upozoravaju da se ponavlja obrazac viđen kod imenovanja glavnog pregovarača sa Evropskom unijom. Uslov je, ali nema dogovora ko će biti. Smatram da je ovdje politička priroda, odnosno politički taj ambijent koji utječe na samo imenovanje, da se još jednom ospori na jedan određeni način operativnost institucija Bosne i Hercegovine, pa i po ovom tehničkom aspektu. I dok još nije poznato kako će Bosna i Hercegovina riješiti pitanje koordinatora, Hrvatska je koordinaciju smjestila u vladu. Srbija kroz kabinet premijera, dok je Crna Gora imenovala posebnog koordinatora s jasnim nadležnostima. No, osim političkih neslaganja, koordinatoru i pregovaraču koji su tehničko pitanje, veći problem je što u okviru Vijeća ministara nema dovoljno ljudskih kapaciteta za provedbu reformske agende. Melisa Teletović, Euronews, Sarajevo.